Apoteka Tilija, popust 13%. Akcijska ponuda stanova u Požegi, površine od 47 do 67 kvadrata. Ulazna blind vrata, aluminijumska stolarija, italijanska sanitarija, španska keramika, krastov parket, parno grejanje. Građeni od najkvalitetnijeg uvoznog materijala po evropskim standardima dostupni za srpski džep. Nadogradite život kvadraturom koja obezbeđuje i više od krova nad glavom. Stanovi preko puta sportske hale u Požegi. Bogat ukus mešavine najkvalitetnijih prženih kafa u pakovanju koje čuva svežinu. Mark Kafa. Ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić juče je svečano otvorio teniski teren i obišao obnovljene fudbalske terene i olimpijski bazen u Kosjeriću, za koji je ova opština dobila 11,5 miliona dinara na konkursu ministarstva. Ljajić je naglasio da Kosjerić ima potencijala za razvoj seoskog, sportsko-rekreativnog turizma i da će u tome uvek imati podršku Ministarstva turizma. Mi smo prepoznali da Kosjerić upravo ima potencijale za razvoj seoskog turizma i za razvoj sportsko-rekreativnog turizma. To je način da ova opština oživi, da stanovništvo zadržimo ovde i s druge strane da privučemo daleko veći broj u prvoj fazi domaćih turista, pre svega sportskih ekipa, mlađih kategorija. Evo, ove godine smo imali više fudbalskih klubova koji su ovde bili na pripremama i sa ovakvim sadržajima nadam se da će taj broj iz godine u godine rasti. Mi smo odobrili i drugi projekat za opštinu Kosjerić, to je rekonstrukcija, odnosno adaptacija ovog hamama ovde, koji će biti pretvoren u vizitorski centar, dakle još jedan sadržaj koji će biti ponuđen turistima, a za narednu godinu verujem da ćemo ući u realizaciju sportskog sela odmah ovde u blizini ovih sportskih terena, čime će se zaokružiti ta sportska infrastruktura i verujem da će to biti jedan dodatni signal za dolazak mnogih sportskih ekipa ovde u Kosjeriću. Sa novcem dobijenim od Ministarstva turizma radili smo mnogo, rekao je predsjednik opštine Kosjerić Žarko Đokić i dodao. Projekat je vredeo 11,5 miliona, ministarstvo nam je odobrilo sredstva, mi smo sa tim parama, sredstvima obnovili dva terena, fudbalska koja se nalaze ovde sa desne strane, obnovili smo olimpijski bazen i obnovili smo ovde, nismo obnovili nego smo izgradili na novo teniski teren. Tu je se nekad nalazio stari bazen, to je bila jedna rupa, jedno ruglo. Sadržaj i infrastrukturni objekti u koje ulaže i država i opština Kosjerić upotpuniće turističku ponudu ovog mesta, koja će postati značajna tačka na turističkoj mapi Srbije. U prošloj godini, prema zvaničnim podacima, izvršeno je više od 16.000 prekida trudnoća, a nadležni kažu da ih je bilo 10 puta više koji nisu prijavljeni. Nadležni najavljuju nove mere koje će regulisati pitanje abortusa. Na svaku rođenu bebu dolaze 3 pobačaja. Razlozi za prekid trudnoće su različiti, a ishodi u nekim slučajevima može biti koban. Tokom intervencije može doći do nekih nenadanih, iznenadnih velikih krvarenja. Može doći do povrede same materice. Te povrede mogu biti bezazlene, ali mogu biti takve da iziskuju hitnu hirušku intervenciju i nekada dovode do gubitka čitave materice. To je tragično za mlade devojke koje nisu ostvarile svoje potomstvo, kaže ginekolog dr. Aleksandar Stefanović. Zvanične statistike o broju abortusa nema, jer privatne ustanove nemaju obavezu da prijavljuju tu intervenciju državi, a upravo se kod njih uradi najviše tih intervencija. To će se, tvrde nadležni, uskoro promeniti. Prekidi trudnoća se u buduće će moći da se obavljaju po zakonskoj proceduri samo u ovlašćenim institucijama. Jedan od načina da se ovaj problem rešava je valjan zakon koji je usaglašen sa materijom i zemljama Evropske unije i koji će uzeti u obzir pre svega to pravo žene da odluči da eventualno prekine trudnoću. To pravo i niko nikada ne sme osporiti, da bude ujedno iskorišćeno i za njenu dalju edukaciju, kaže ministarka bez portfelja zadužena za demografiju i populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović. Pored zakonske regulative najavljuju se edukacije o reproduktivnom zdravlju žena, a ciljna grupa, kažu stručnjaci, treba da budu stariji osnovci. Treba da se edukuju pubertetlije i adolescenti u upotrebi kontracepcije, jer ne znaju dovoljno o tome, mislim da najviše abortusa ima upravo među mladom populacijom, ističe psiholog Ljiljana Filipović.
Podaci potvrđuju da se na abortus lakše odlučuju žene koje su već rađale, a posljedice mogu biti podjednako teške za one koje su rađale i za one koje nisu rađale. Jedan od najjeftinijih abortusa se radi u Kragujevcu i ne prelazi 3000 dinara. Novinarka portala je pozvala privatnu lokalnu ordinaciju i dobili smo informaciju da se kod njih, kod privatnih ordinacija, cena abortusa kreće i do 30.000 dinara. I pored toga, broj abortusa je veći kod njih. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava javnost da će izvršiti isplatu redovne novčane naknade nezaposlenim licima za jul mjesec 2018. godine u četvrtak 23. avgusta 2018. godine, a da će privremenu novčanu naknadu za jul 2018. licima koje žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije isplatiti u petak 24. 8.2018. godine. Festival humora, zabave i veselja Nušićijada održat će se u Ivanjici od 24. do 26. avgusta pod sloganom "Ko tebe jadom, ti njega Nušićijadom", koji simbolizuje duh ove manifestacije. Ovogodišnju Nušićijadu krasit će sve njene, sada već tradicionalne karakteristike, brojni kvalitetni sadržaji, raznovrsne umetničke forme, spoj modernog i tradicionalnog, pa će Ivanjica ponovo defilovati svet odeven u kostime s kraja 19. i početka 20. veka. Milan Milosavljević, koji ulazi Branislava Nušića već 9. put, izjavio je da ove godine Nušić pada sa neba, tako da će posetiocima zasigurno biti zanimljivo da vide kako ovaj glumac sleće na stadion fudbalskog kluba Javor kako bi prisustvovao šaljivoj utakmici. Ove godine je bila polemika da li ću ja stići uopšte da dođem ovde na Nušićijadu ili ne. U jednom trenutku sam se osjećao kao neki fudbaler koji ima neke menadžere, tako da su mi nudili razne opcije. Ono što je lepo ove godine se Nušićijada baš lepo slavi na svim terenima, umnožava se, daj Bože da imamo i više dece, a ne samo Nušićevaca. Tako da ja ove godine hoću da vam odmah danas kažem, vidim da se Nušićijada umnožava na raznim terenima, da vas pozovem da prve nedelje avgusta iduće godine dođete kod mene lično, jer imam nameru da lično osnujem jednu Nušićijadu, zaklaću jedno prase, zaklaću jedno jagnje, i bit će i piva, i vina, i kisele vode, pa vi izvolite, dođite kao uvertira ove prave ivanjičke Nušićijade. Zašto? Treba slaviti Nušića i to je lepa stvar. Treba ga slaviti na svim poljima, samo da nas Srpska pravoslavna crkva ne čuje, pa da napravi sveca Branislava Nušića, pa da slavimo svetog Nušića jednog dana. Ali dobro, takvi smo mi Srbi, volimo da slavimo šta god da bude. Ove godine, za razliku od prethodnih godina, kad je počinjala ova Nušićijada utakmicom, smešnom utakmicom, šaljivom utakmicom na stadionu Javora, mene su obično dovodili na taj stadion, ja sam morao da dođem mnogo ranije da sačekam da se odigra utakmica pa da odem. E, ove godine kažu mi da ne bi bilo loše da Nušić uvede jednu novinu. Pošto pruga ovde, predsjedniče, mislim, još uvek ne radi, ništa ne radi, nema te pruge, da. Da bih došao rečnim putem, ovde ima ova brana, pa i ne može ni da se siđe do dole. Jedino prevozno sredstvo jeste drum, putevi su takvi kakvi su. Ja sam danas došao jednom limuzinom koja je rođena 1994. godine, pa smo u dilemi da li da je koristimo kao jedan old timer gde bismo se ja i predsjednik provozili ovde kroz Ivanjicu tim automobilom. E, došli smo do toga da bi bilo najbolje da ove godine Nušić padne s neba. Kako da padne s neba? Ove godine ću ja, Boga mi, doći posebnim prevoznim sredstvom na stadion. Ja ću ove godine sleteti paraglajdingom. Predsjednik opštine Ivanjica Zoran Lazović, pored dobrodošlice koju je poželao svim ljubiteljima kulture, humora i satire, osvrnuo se na aktualnu situaciju istakavši kako postoji jedna jedina Nušićijada koja se održava u Ivanjici, ali da će biti prilike nakon manifestacije da se radi javnosti iznese istina. Zbog javnosti želim samo da kažem jednu stvar, da je Nušićijada jedna jedina, da se Nušićijada održava u našoj Ivanjici i da ona, da je već odavno postala, znači, praktično postulat, znači, ikona Ivanjice, zajedno, znači, naravno, sa ostalim ikonama, kao što su fudbalski klub Javor Ivanjica, kao što je to Kameni most, kao što je to Naper i tako dalje. I ne postoji taj
na planeti zemaljskoj, znači koji Nušić Jadu treba i može da postavi, znači, pod znak pitanja. Direktor turističke organizacije Ivanjica Radomir Lišanin istakao je da je Nušić Jada prošle godine proglašena za jednu od pet najboljih manifestacija u Srbiji, koje je posjetilo preko 50.000 gostiju, kao i da su očekivanja da će taj rekordan broj posjetilaca biti ove godine premašen. Postavlja se pitanje sada i već da li se Nušić Jada prepoznaje po Ivanjici ili Ivanjica po Nušić Jadi. Mislim da to sve govori. Ona je prošle godine zvanično proglašena među pet najznačajnijih, odnosno najkvalitetnijih ili ti najboljih manifestacija u Srbiji, tako da pored Guče, Exita, Nišvila i Beer Festa, rame uz rame stoji naša Nušić Jada, opet prepoznata kao kulturna manifestacija, kao originalna manifestacija. Naravno da mi imamo povećani broj dolazaka gostiju, ne samo za vreme Nušić Jade, nego u toku cele godine, opet zarad tog brenda, jelte, koji se zove Nušić Jada. Mi nastavljamo i posle 9 godina da radimo u istom timu, nastavljamo da radimo Nušić Jadu na istom putu, na istoj trasi i mislim da će ove godine, onako iskreno se nadam, jer ipak je program taj koji i obećava, a i već, evo mogu sada da kažem, već turisti koji su već ovih dana tu došli nekoliko dana pre Nušić Jade, mislim da to sve obećava da ćemo premašiti prošlogodišnje rekorde koji su bili negde oko preko 50.000 za vreme trajanja Nušić Jade. Znači, mislim da će ove godine, da ćemo, naravno, zajedničkim snagama premašiti tu cifru. Festival će biti u znaku jubileja 180 godina od izgradnje Ivanjičke crkve, 150 godina od prve knjižnice i čitaonice u Varoši, 4 decenije od nastanka dečijeg vrtića, a deo programa posvećen je 100-godišnjici završetka Prvog svetskog rata. Brojnim izložbama, tribinama, performansima i drugim akademskim sadržajima Nušić Jada će obeležiti ove jubileje. Posetiocima festivala poklonit će se glumci kragujevačke scene Joakim Vujić sa predstavom Gospođa ministarka, prvakinje pozorišta na Terazijama Ljilja Stjepanović i Elizabeta Đurevska u komadu Dva mirisa ruže, potpomognute muzikom Marijača, kao i glumci amaterskih pozorišta iz Gornjeg Milanovca i Ivanjice. U muzičkom delu programa nastupit će grupa Ođila. Ljubitelji italijanske muzike moći će da uživaju koncert grupe Amarkod, dok će bend Dimahana posetiocima prirediti odličnu zabavu izvodeći tradicionalnu muziku u novim aranžmanima koji su nastali uz uticaj jazz, popa i klasične muzike 20. veka, a u sličnom tonalitetu pridružit će im se i etno jazz orkestra. Zvuke starih dobrih vremena u Gradić na Moravici doneće grupa Svemina na vreme, dok će Amy's House band izvesti vanvremenske hitove ove nezaboravne kant autorke. Na velikoj koncertnoj sceni goste festivala zabavit će pop zvezda Željko Joksimović, grupa Lexington i popularni pevač Haris Džinović. Kao posebna i veoma značajna celina festivala, dečija scena, okupit će mnogobrojne izvođače, glumce, muzičare, crtače, animatore, a ove godine organizatori su za najmlađe pripremili i mnoštvo iznenađenja u potpuno novom ambijentu. Sloga je u prvom kolu odigrala nerešeno u Aranđelovcu protiv Šumadije i tako nastavila tradiciju dugo 11 godina bez pobjede na startu prvenstva. Jovan Nikitović je svestan da ekipa nije na onom nivou na kome treba da bude, jer za razliku od prošlog sezona za ovo je zacrtan jasan cilj, a to je da poljski srpskoligaš konačno postane prvoligaš. Da bi do toga došlo, ekipa što pre treba da se oformi, da se do kraja prolaznog roka poradi na još nekim pojačanjima, kako bi u jakoj konkurenciji Smedereva, budućnost Krušika i još po nekih skrivenih kandidata Sloga mogla da bude konkurentna. U drugom kolu ih očekuje težak rival Mladi Radnik, koji je u prvom kolu remizirao sa budućnost Krušikom i sigurno u Požegu dolazi sa najvećim ambicijama, a Nikitović je prikupio dovoljno informacija o narednom protivniku i nada se povoljnom rezultatu. Mi to prvo kolo tamo protiv Aranđelovca odigrali smo nerešeno 1-1. Ja nisam iskreno budem zadovoljan kako smo tamo delovali, ali ima tu i opravdavajućih, da kažem, detalja. Taj prelazni rok nismo odradili baš onako kako smo trebali, neke igrače smo bili doveli tu koji su među vremenu napustili klub, neki trebali da dođu, nisu došli, tako da nismo baš na vreme kompletirali ekipu. Evo ovih dana
još traje, da kažem, to dovođenje igrača, treba nam još 3-4 dobra igrača da bi mi bili na nivou kakvom želimo, ali ja se nadam da i ovo sad trenutno što ima, da su momci svesni važnosti utakmice, što kažete, prvom pred ovom domaćom publikom dolazi jedna dosta dobra, ozbiljna ekipa mladog radnika, ali ja mislim da ako budemo dali sve od sebe, da ćemo doći do pobjede. Hteo bi da pozovem navijače da dođu, da nam daju podršku, jer će nam to mnogo značiti u nastavku prvenstva. Svi igrači su spremni za ovaj duel, jedino ostaje nepoznanica da li će dvojica Novajlija Simović, koji je došao iz Metalca, i Nedović iz Kragujevačkog Radničkog, do subote dobiti papire kako bi debitovali pred domaćim navijačima. Utakmica se igra na gradskom stadionu sa početkom u 16:30. Ovim putem pozivamo sve ljubitelje fudbala i navijača Sloge da dođu na stadion i daju punu podršku svojim ljubimcima.